الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin abdullahi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nastavljamo inshallah da u Kindi završimo i ovaj drugi čas. Sljedeći hadis je hadis koga prenosi Abu Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radijallahu anhuma. Je kaže: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك الى ما لا يريبك. Gdje se prenosi od unuka Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hasana, gdje kaže da je zapamtio od Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedno pravilo, jednu izreku: ostavi ono što ti je sumnjivo, a prihvati ono što ti nije sumnjivo. Ostavi ono što ti je sumnjivo, a prihvati ono što ti nije sumnjivo. Ovaj hadis je 11. hadis po redu u dijelu buđenja ambicija. I hadis prenosi imam An-Nesai Tirmizi, koji kaže da je hadis hasan sahih. Izreke Hasan Sahih poznate su i prenesene su od imama Tirmizija posebno. I ulema Mustalehul Hadith, terminologije hadisa, pokušali su da pojasni, jer nigdje nisu našli u samom govoru imama Ebu Davuda, odnosno imama Tirmizi, šta je htio time da kaže hadis Hasan Sahih, gdje mu je dao dvije ocjene. Dao mu je ocjenu i Hasana i dao mu je ocjenu Sahije. Šta je htio time da kaže? Nigdje nije imam Tirmizi, rahmetullahi alejhi, jasno pojasnio šta se time htjelo
treća. Gdje postoji, znači, razlike objašnjenja. Neki su rekli da je hadis došao putem, jednim putem koji je hasan, a drugi sahih. Znači, jedna predaja može doći putem više rivajeta, putem više lanaca prenosioca. Može, i jedan lanac prenosioca može biti hasan, a jedan kao poznat kao sahih lanac prenosioca. Neki su pojašnjavali pa rekli to je stepen hadisa koji ne možemo ni reći 100% da je sahih, a ne možemo ga ni spustiti na deređu hasena, pa i između toga. I tako dalje. Između ostalog, znači, ne postoji jasno pojašnjeno šta je želio imam Tirmizi rahmetullahi alejhi kazati izrekom hasenom sahih. Ali u svakom slučaju, znači, sigurno to je hadis koji je na jačijem i većem stepenu od hasen hadisa. Jer tri su osnovne podjele u terminologiji hadisa. Daif, hasen i sahih. Tim da je na samom početku kad se pojavila nauka terminologije hadisa bile dvije. Daif, sahih. Kasnije, znači u poznije malo vremenu, islamski učenjaci su ubacili, odnosno stavili treću da ređu srednju hasena, znači između taj slabog i taj hadisa. Pa se i oni između ostalog dijeli na mnogo dijelova, kao što se i taj predaja dijeli na mnogo dijelova i ne mora znači da je, ako je hadis taj, da kažem da je taj 100% laž, da nije u govoru Allah, da se nikad sam glasio. U jednom od predaja se spominje i kaže iskrenost je sumnja, laž je. Kaže se iskrenost je smirenja, laž je sumnja i podzrenja. A u predaj Ibn Hibana stoji zaista je dobro smiraj, a zlo sumnja. To je nadopuna na ovaj hadis koji smo rekli, odnosno jedno pravilo. Je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže ostavi ono što je sumnjivo, kloni se onoga što je sumnjivo, a prihvati ono što je jasno, ono što nije sumnjivo. Ovaj hadis je jedan od hadisa poglavlja edeba i pravila, smjernica životnih načina i obhođenja sa mnogim stvarima u životu koje zadese vjernika. I također nadopuna poznatog hadisa Nu'mana ibn Bešira, hadisa gdje počinje el halal bayn, innel halal bayn, innel haram bayn, gdje kaže halal i haram su jasni. I između ostalo kaže obejnev ma'murun muštebiha ili mutešabiha faman tarakaha faqad istabra li dinihi warde. Ko se bude klonio i ostavio te stvari, sačuvat će svoju čast i svoju vjeru. To je znači samo nadopuna ili produženi smisao i pojašnjenje ovog hadisa, ovim. Znači, gdje je jasno poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje svoj ummet da se kloni onoga što je sumnjivo. Jer, ako kažemo sumnjiva stvar, to znači granica. To znači šta? Granica. Poslije sumnjive dolazi jasno zabranjeno. Jasna greška. Ako kažemo sad smo na sumnjivoj stvari, sljedeći korak je greška. Zato pravilo postoji i zato smo rekli jedan od slikovitih pojašnjenja i prikazivanja mekruh pokuđenih dijela jeste baš granica. Gdje se javlja sumnja, gdje se javlja sumnja u dozvoljenost ili ispravnost samog. A islam traži od čovjeka i od svojih sljedbenika da se u potpunosti drže onog što je čisto i onog što je jasno i onog što je dozvoljeno. Jer čovjek ako sebi dozvoljava da stane blizu
ili da staje na granicama sumnjivoga, velika je mogućnost da vrlo lahko upadne u zabranu. Kao što je u hadisu Nu'mana ibn Bešira pojašnjeno. Da onaj koji čuva svoje stado blizu granice, velika je mogućnost da će nešto iz njegovog stada prijeći i u tuđi posjed. Dok za razliku ono koji je na sredini, teško će se desiti, i ako se desi pokušaj, može se na vrijeme spriječiti. Zato su mnoge stvari u islamu ili pokuđene ili zabranjene iz razloga što vode nečemu što je teže i što je gore. I mi smo napominjali da i sam haram islamski učenjaci dijeli na dva dijela. Gdje kažu nešto što je zabranjeno samo po sebi i nešto što je zabranjeno zbog nečeg drugog. Jer vodi haramu i zbog toga je zabranjeno. Kao što je nešto naređeno zbog toga što bez njega se ne može ispuniti naređena stvar. Ako kažemo da je namaz u džematu naređen, automatski kažemo da je i odlazak u džemat, u džamiju, obavezan. Zašto? Zato što ne možeš ti klanjati namaz osim dok ne odeš do džamije. To su znači ta pravila kojima islam želi da postavi jasan put. I da nauči svoj umet kako da se klone ili kako da budu daleko od zabranjenih stvari. Jer između halala i harama često puta će biti nešto i sumnje. Ako ti u statu se kloniš već jedne granice, znači teško je da ćeš prijeći onu drugu. Jer uopšte nisi ni prvu prekoračio. I nažalost, danas mi vidimo olakšavanjem određenih stvari i ulaskom u sumnjive stvari, ljudi nemaju granice, iz dana u dan sve više gaze u belaje, u sumnjive stvari i u haram. Na početku je možda bio izgovor da jedan dio uleme dozvoljava, ili da može, ili da nije to toliko opasno, ili da je mekruh, međutim šta se desilo poslije? Kad se ustabilila ova sumnjiva stvar i nešto što nije preporučeno, kad je postala stvarnost, odnosno svakodnevnica, onda se ide i šta? Jer čovjekova priroda je takva, mi htjeli ili ne priznati, čovjek je u prirodi takav da često puta sebi ne zna postaviti granicu. I iz toga se i vidi mudrost zašto je islam jasno, žestoko i kruto neke stvari postavio. Ili zašto su propisane nekada žestoke i kazne. Zato što priroda čovjeka je takva. I ne može se lahko naučiti određenoj stvari ako, što kaže naš narod, mu to dobro ne pričedi. I ako dobro ne uzme dobar ders iz onoga što mu se desilo. I to je tako. Ljudi su počeli nemoral širiti od dozvoljavanja vanbračnih veza između čovjeka i žene. I to je bilo godina. U pojedinim društvima. Stvar je krenula godina. Dok to nije postalo jedna svakodnevnica, dok nije postala normalna stvar da vrlo mladi ljudi imaju odnose još u ranoj mladosti, da je čast i nevinost nešto što je davno izgubljeno i da uopšte nije sramota što te stvari se gube rano i tako da je tako. Dobro.
Da li su stali na toj granici? Nisu. Otišli su. Pa su počeli velike razlike u godinama sa djecom, sa životinjama. Potom isti spolovi. Potom dalje, dalje, dalje. Mijenjanje spolova. Znači, čovjek u prirodi nema granice. I ako sebi dozvoli da mu osnova bude nešto što je sumnjivo, dozvolit će nekada postepeno sebi i ono što je dozvoljeno. Odnosno, ako generacija, jedna generacija, bude na nečemu i ako u osnovi ono ne bude bilo zlo, u sljedećoj generaciji će sigurno biti zlo. Primjer širka u narodu Nuha. Kako se desio? Prvo su bili pobožni ljudi. Prvo su bili pobožni ljudi koji su se isticali po bogobojaznosti i koji su sami svojom pojavom posticali druge na bogobojaznost. Nakon što su preselili, šta se desilo? Njihov narod je rekao, pošto nema njih više da nas postiču i vode na dobra djela, ajmo mi napraviti kipove koji će njihovi likova, koji će nas sjećati na njih i na njihovo dobročinstvo i njihova dobra djela. Pa su radili. Oni nisu uopšte namjeravali da čini širk. Nego su željeli svojim postupkom dobro. Željeli su da im te stvari postiču na dobro. Šta se desilo? Dolaze generacije poslije njih. Nalaze ti i kažu, ovo naši djedovi nisu pravili osim da ih obožavaju. I šta se desilo? Pojavio se širk i pojavilo se, znači, zlo koji je kasnije prenošeno s generacija na generaciju. Islamski učenjaci kažu, ili neki od selefa kažu, nema kaj ništa lakši od bogobojaznosti. Kaže, samo se kloni sumnjivi stvari. Kaže, ništa nema lakši od bogobojaznosti i definisane pojašnjenja. Samo se kloni onom što su. Znači, bit ćeš bogobojazan. Međutim, ovdje treba znati da uvijek uzimanje, kao što su pojašnjavali strožije, ili uvijek klonjenje i ostavljanje nečega, ne mora znači da je od znakova bogobojaznosti. Nekada, odnosno u islamu, znamo da je propisano olakšice. I pravilo je da je olakšice koje je islam propisao bolje koristiti nego ne koristiti. Znači da je bolje na putovanju kratiti namaz i uvijek klanjati puno. Da neko ne kaže sebi, pa eto, bolje je, ja ću više dobro uraditi da potpunjavam svoj namaz četiri rekata. Znači ne ugleda se u takvim stvarima bogobojaznost, odnosno ono o čime se želi pojasniti klonjenje i ostavljanje sumnjivog. Također, recimo, pojedine stvari, odnosno pravilo jedno u islamu važi da sumnja ne otklanja ubjeđenje. Da sumnja ne otklanja ubjeđenje. Da ne bi nekad čovjek sebi rekao, uvijek sumnja ako se pojavi, treba je se kloniti. Pravilo je u islamu da sumnja ne otklanja ubjeđenje. I najčešće tim to pojašnjavaju primjerom, ako čovjek sumnja da li je izgubio abdest ili ne, da je osnova da ima abdest. Da čovjek, znači, ne uzme sebi za pravilo da svaka sumnja koja se pojavi je znak da ih se treba kloniti i da je bogobojazno da ih se čovjek kloni. Jer postoje sumnje zasnovane na osnovi i sumnje nezasnovane na osnovi. A sumnje nezasnovane na zdravoj osnovi su šejtanske vesvese često puta. I vidit ćemo da čovjek, ljudi koji po nekoliko puta uče fatihu namaz, nekoliko puta abdesti, nekoliko puta ponavljaju namaz, ne znači ne ističe se u tome njihova bogobojaznost, da se kaže da su time bogobojazniji. Ne, ne ističe se time, jer to je greška. I to s te sumnje koje se pojavljuju na takav način su neosnovane sumnje koje nemaju
mjesta u šarijetu. Ili recimo, ko što su neki željeli svoju bogobojaznost da istaknu i uklone svoje sumnje, govoreći, nama se često puta desi da recimo na našu odjeću sleti muhar. A znamo da muha često puta ide na nečista mjesta. Što znači, ako stane i pane na nečistoću, pa onda dođi i stane i pane na moju odjeću, znači da mi je donijelo šta? Nečistoće, pa makar i ja ne vidim. Ili provjeravanje bilo koje sitnice vezano za vodu, šta pane, šta kapne na njega, kud je prošao, ovako, onako. Znači, te stvari nemaju osnovu šarijatu. To je el gulu, ko zna, pretjerivanje. Ili, kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem napominje, kaže, etanato, heleke el mutanatrijun. Oni sitničari, oni koji idu u bocu. Što znači da svaka sumnja, ako se pojavi, ne mora značiti da se treba obazirati na nju, i da je bogobojaznost suprotno onome na čemu se pojavi sumnja. Nego mi govorimo o stvarima koje u sebi nose zasnovane sumnje. A sumnje nekada znači mogu biti i granice, mogu doći do granice i zabranjeno. Kao islamski učenjaci navode primjer i kažu, ukoliko čovjek ima dvije posude, u jednoj posudi zna, ubijeđen je da je halal meso, a u drugoj da je haram. Međutim, ne može da razgraniči koja je koja posuda, odnosno koji je halal, koji je haram. Ne zna, on je ubijeđen da je u jednoj halal, u jednoj haram. To je ubijeđen. Međutim, koja je posuda u pitanju, ne zna. Kažu islamski učenjaci, u ovoj situaciji nije mu dozvoljeno da uzima ni jednu. Nije mu dozvoljeno da uzima ni jedno meso. Zašto? Zato što u ovoj situaciji haram, zabrana, preovladava. Jer je osnova kod mesa, no tako osnova šta? Zabrana. Dok se ne ispune islamski, odnosno šerijatski uslovi, da bi bilo dozvoljeno od same vrste i od načina samog značan samo klanjstvo. To je ukratko vezano za sam hadis, odnosno poruka hadisa jeste da se vjernik uči da se kloni sumnjivih stvari. Međutim, u hadisu i u govoru Selefa radijallahu anhu vidimo slučajeve gdje napominju i kažu da će čovjek naći, odnosno primijetiti kad je sumnjiva stvar, kad je blizu harama po samom svom srcu, odnosno odnosu prema nečemu, ako mu je to slučaj, heli, stvaramo nemir u njemu. Znači, ima nečega tu. Mi se nekad čudimo, čudne su nam te istake. Međutim, nemojmo misliti da te stvari su tek tako, odnosno da to pravilo važi za svakog pojedinačnog čovjeka. Jer Selef radijallahu anhu je sigurno bio na tolkom stepenu imana i toliko su bili izgrađeni zbog bogobojaznosti da su otprilike osjećali kad se primiđe sumnjivim stvarima. Kao što su neki od uleme hadisa, samo kad bi čuli hadis, predosjećali da je da je. Nisu ni počeli ispitivati, ali bi rekao, to sigurno nije odgovor Allahov poslanika. Jer mi ne zvuči od njegovog govora, njegovog načina izražavanja, poruka koji je govorio. Također i ovdje. Međutim, mi vidimo danas ljude koji su utonuli u i uopšte ne osjećaju grizu savjeti, uopšte ne osjećaju sumnju. I često puta mnogi muslimani da pomisle nekada zašto čini određeni sad. To je stvar u tome do same čistote srca. Jer sigurno se uslovljava da bi srce moglo prepoznati i osjetiti kad je blizu granice da bude čisto. Jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da svaki učinjeni grijeh je jedna crna tačka. Ukoliko čovjek ne učini istikfar, ukoliko ne učini istikfar, ta crna tačka ostaje. Drugi grijeh, nova crna tačka. Sve tačka po tačka dok srce ne postane crno. I šta kaže Allah poslanik sa crnom kosom? Da se to srce pečati gotovo. Postaje slijepo, nijemo, kao čovjek koji gleda
govori, međutim i slijed i nije. Jer ne vidi istinu, ne vidi pravi put, ne vidi i ne govori ono što bi trebao da govori o zikrullaha i ostali dobrih djela. Znači da ne treba se čuditi ili ne treba nekada čovjek pitati sam sebe ili možda raspravljati zašto ili kako selef nam pojašnjava i čak predaja govori o tome. Međutim, da recimo mi nismo nekada u stanju, iako nekad upadnemo i spoznamo da smo upali u veliku grešku, znači stvar je u tome, vraća se na ispravnost, na ispravnost i čistoću samog srca. Pošto je namaz blizu, ovdje je došlo jedno pitanje, kaže da li je poznat da li su proizvodi koko džadi halal. Ja ne mogu ništa reći dok se te stvari ne ispitaju. Ja ne znam ništa po pitanju tih proizvoda koko džadi, na koji način kolju, jer je u pitanju ime firme. A ja ne bih želio ničiji hak da nosi na svoju liniju da kažem halal haram. Znači ako kažem haram, nečije pravo sam uzurpirao i narušio. Znači ne znam, te stvari treba provjeriti na koji način, koju i znamo pravila islama i to je vrlo jasno. Vas da ona nam šumno gazi rani. Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله يا فوزي من الله فيما يشيع في دوس الدجاج بسواك ونائك ونسليدي إنك يفعل الله يا نعم لكو جانس ما ترمران أنا من المشركين إسلامسكا إنترنت سترانيسا من بيت ما ضرب طير في الربا أولى حسد كلما فتح زهر أو سرافل ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber.